Bog, ja sam Maja, a ovo je Pupa. Danas vam predstavljamo pasminu koja se unatoč svom rastu, zbog temperamenta i neustrašivosti, u prošlosti proslavila kao odličan pas čuvar. Upoznajte patuljastog pinča. Patuljasti pinč dolazi iz Njemačke, gdje je nastao kao čuvar dvorišta i lovac šetnjih glodavaca. Danas ih se uglavnom drži kao kućne ljubimce. Izgledom podsjeća na dobermana, no s njim ga veže jedino zemlja podrijetla. Patuljasti pinč naraste između 25 i 30 cm, a teži svega 3,5 do 5 kg. Dlaka mu je kratka, sjajna, crno-crvene ili smeđe boje. Linja se, pa je potrebno redovito četkati. Životni vijek mu je u prosjeku 15 godina. Patuljasti pinč ima terijerski karakter, pa će se nerijetko postaviti pred veće pse kao da je doberman. Ima puno energije i potrebno mu je svakodnevno šetanje, trčanje, igranje i mentalno umaranje. Uz to je izrazito inteligentan, pa ga bez puno problema možete naučiti poslušnosti. U treningu se oboružajte strpljenjem jer bi zbog svoje tvrdoglavosti mogao testirati granice vaše tolerancije. Patuljasti pinč je obiteljski pas, iznimno odan svojoj obitelji. Ipak, najčešće se veže za jednu osobu koja mu postane centar svijeta. Uz pravilnu socijalizaciju i odgoj bit će odlično društvo djeci i drugim životinjama, no pripazite da zbog njihove male građe u interakciji ne dođe do ozljeda. Budući da mu je dlaka kratka, a on zato osjetljiv na hladnoću, potrebno ga je držati u zatvorenom prostoru, što ga čini idealnim psom za stan. Patuljasti pinčevi su se pokazali odlični za pseće sportove, ali i kao vrhunska pratnja u bicikliranju, trčanju i planinarenju. Za koju god aktivnost se odlučili, vaš patuljasti pinč će vas pratiti bez problema. Ovaj veliki pas zapakiran u malom tijelu odličan je izbor ako tražite aktivnog i temperamentnog psića pogodnog za život u stanu. Do idućeg puta, pazite na sebe i svoje ljubimce. Pozdrav!